A kako se i očekivalo, Husref Musemić izabran je za novog trenera fudbalskog kluba Sarajevo. Musemić je prije 6 godina na kormilu Bordo tima osvojio Premier ligu Bosne i Hercegovine, a zvanično će u Sarajevu biti predstavljen sutra. Sarajevo je u posljednjem kolu BH Telekom Premier lige odigralo samo 0-0 protiv najslabijeg tima lige Gradine, nakon čega je i ustupio Dragan Jović.